Rađamo film po emojima. Da vidimo. Ne znam. Taksi! New York taksi! Taksi čovjek! Taksi driver! To... Chip. Sound chips! Silence of the Lambs! Šta je to? Grad Anđela! Kako se kaže na engleski? City of... nemam pojma. Nemam pojma. Pjevanje! Francuska, Paris, Paris by night, Paris by night, jel' tako? Midnight. Isuse Bože!